Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman. Naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Ruske snage su preuzele grad Lisičansk, zvanično je potvrđeno iz Ukrajine. Iz Velike Britanije navode da će Rusi sada krenuti u osvajanje regije Donjeck. Putin je najavio nagrade za vojnike koji su učestvovali u važnim osvajanjima. Ukrajinska vojska potvrdila je da je Lisičansk pao u ruke ruskih snaga. Odbrambene snage Ukrajine bile su prisiljene povući se sa svojih zauzetih položaja i linija. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski rekao je da su se ukrajinske snage povukle iz Lisičanska u Donbasu, ali i najavio da će se taktikom vojske i novim oružjem vratiti kontrola nad tim područjem. Ako zapovjednici naše vojske povuku ljude sa određenih tačaka na fronti gdje je neprijatelj ima oruža državnu nadmoć, a što vrijedi i za Lisičansk, to znači samo jedno, da ćemo se vratiti zahvaljujući našoj taktici i ubrzanju pošiljki modernog naoružanja. Britansko ministarstvo odbrane u svom izveštaju navodi da će se nakon povlačenja ukrajinskih snaga iz Lisičanska ruske snage prebaciti na pokušaj osvajanja regije Donjeck. Kako navode i borba za Donbas, bila je teška i iscrpljujuća, a tako će ostati i narednih sedmica. Ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu Razgovarao je sa Vladimirom Putinom o aktivnostima ruske vojske u Ukrajini. Putin je naglasio da ruski vojnici koji su učestvovali u važnim vojnim operacijama zaslužuju odmor i nagrade. Sergej Šojgu se osvrnuo na gubitke ukrajinske vojske te poručio da su Ukrajinci izgubili 5469 vojnika, 169 tenkova, 166 topova, 87 višestivenih raketnih bacača, 12 aviona i 65 dronova. Britanska ministrica vanjskih poslova Liz Truss poručila je da će na konferenciji o obnovi Ukrajine u Švicarskoj predložiti implementiranje britanskih projekata za pomoć Ukrajini. Oporavak Ukrajine nakon ruske agresije biće znak moći koju demokratija ima nad autokratijom. To će pokazati Putinu da su njegovi pokušaj uništenja Ukrajine samo doveli do snažnije, razvijenije i jedinstvenije zemlje. Vodili smo upružanju pomoći Ukrajini tokom rata i u buduće ćemo biti na čelu kada je riječ o podršci planu ukrajinske vlade za obnovu i za razvoj. Predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko za rat u Ukrajini rekao je da predstavlja borbu dva bratska naroda. Zamjera nam se što podržavamo Rusiju u njenoj borbi. Podržavali smo i podržavat ćemo Rusiju. Zahtjevi Zapada su smiješni i tužni. Mi uvijek kažemo da je istina jača, a ona je na strani Bratske Rusije. Bili smo i bit ćemo zajedno s Rusijom. Mi smo rasporedili snage duž južne granice kako bismo spriječili napad na Ruse koji bi mogle izvršiti NATO trupe. Zapadne zemlje nam to ne mogu oprostiti. Papa Franjo najavio je mogućnost posjeti Kijevu i Moskvi poručivši da postoje kontakti između Vatikanskog državnog sekretara Kardinalnog kardinala Pietra Parolina i ruskog ministra vanjskih poslova Sergeja Lavrova o mogućem putovanju u Moskvu. Želio bih ići u Ukrajinu, a htio sam prvo u Moskvu. Prvi cilj je otići u Rusiju da pokušam pomoći na neki način. Dok svijet pokušava pomoći ukrajinskom narodu, Putin nagrađuje počinioce agresije, a sve veći broj civila svakodnevno strada.